Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za subotu, 7. septembar. Predsednik Vučić rekao je da je Srbija danas policijski i vojno neuporedivo snažnija nego u poslednjih 30 godina, a biće, kaže, i dvostruko snažnija i to za veoma kratko vreme. On je najavio da se u narednih 6 meseci očekuje dolazak bespilotnih letelica iz Kine. Kako je pojasnio, to će biti 3 baterije bespilotnih letelica, odnosno 6 ili 9 letelica koje će moći i sa automobila u pokretu i na različite načine da se podižu u vazduh, a bit će naoružane i imaće razornu moć. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević prisustvovao je svečanoj akademiji povodom obeležavanja 100-godišnjice organizacije rezervnih vojnih starešina, koja je osnovana kao Udruženje rezervnih oficira i ratnika 15. septembra 1919. godine u Beogradu na godišnjicu od počinjanja proboja Solunskog fronta. Organizacija rezervnih vojnih starešina Nove Pazove će u četvrtak 12. septembra povodom Dana Saveza organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije i obeležavanja 100. godišnjice od osnivanja i rada organizacije rezervnih vojnih starešina održati svečanu sednicu u Šah klubu u Novoj Pazovi. Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi danas je održana manifestacija Sindikalni kotlić. Uz miris dima na rasadniku Brest u Staroj Pazovi osetio se miris luka, začina, ribe i mesa, ali vladalo je i dobro raspoloženje svih učesnika 12. sindikalnog kotlića. Ove godine 18 ekipa je pripremalo gulaš i riblju čorbu, a pored učesnika iz Staropazovačke opštine bili su i gosti iz drugih mesta, takođe iz susedne Mađarske. Dobar dan, my name is Mihaj, BKS Čaba, sindikat EST. Dolazimo iz Novog Sada sa Prirodno-matematičkog fakulteta. To je naša ekipa koja već učestvuje 5. i 6. put i zaista smo ovako ovdje lepo dočekani i lepo ugošteni, a i mi napravimo našu lepu atmosferu uvek i mislim da je ovo jedna lepa manifestacija koju treba držati. To je jedan ovako kombinovani recept mađarske, vojvođanske i malo bosanske kuhinje. Treba 3 sata da se skuva čorba. Neki skuvaju to za sat vremena, ali po meni to nije riblja čorba, to je riblji paprikaš. Sad je tu već stvar žirija i ukusa i svega. Svaki kuvar ima svoju tajnu. Začine neke spremamo kući, ali riba osnovno je šaran, som, ova mrena i deverika. Organizator je Savez samostalnih sindikata Srbije za opštinu Stara Pazova uz podršku centrale iz pokrajine, pomoć Veća samostalnih sindikata Vojvodine, sindikata obrazovanja i pojedinih preduzeća. Sindikalni kotlić je postala tradicija sa ciljem okupljanja, druženja, upoznavanja, ali i razmene iskustava. Ove godine posebno posvećujemo nekoj našoj paroli za 1. maj, a to je da stari ostanu, a da mladi, da mladi ostanu, a stari da ustanu. Odnosno da nam se plate drastično povećaju. Dolazimo u situaciju da svake godine gubimo grad veličine 100.000 stanovnika, što zbog nadmoći broja umrlih nad brojem rođenih, što zbog 33 ili do 36.000 onih koji godišnje odu iz Srbije trbuhom za kruhom. Najbolje kuvare očekuju nagrade. Takođe se proglašava najbolji sindikalac, a prateći sadržaj sindikalnog kotlića je mini likovna kolonija članova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. U vestima obaveštenje iz elektrodistribucije zbog radova na elektromreži 9. septembra. U Surduku u periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti ulice Brđanska, Jove Anđelkovića, Branka Radičevića, Vuka Karadžića, Drvarska, Baškotova staza i ulica Nova. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sa ciljem da podstakne razvoj pismenosti i čitanja, dečije odeljenje Novopazovačke biblioteke Petar Petrović Njegoš organizovalo je juče besplatnu kreativnu radionicu povodom Svetskog dana pismenosti. Brojni mališani uživali su u pisanju i ukrašavanju slova i pravljenju malih knjiga uz pomoć edukatora Barbare Živanović-Sklabinski i Biljane Čubrilo. Bila je to prilika da edukativni centar Brain o Brain Pazova pokaže koliko učenje može biti zabavno ako se odvija po programu koji je prisutan i uspešan u 32 zemlje sveta.
U Staroj Pazovi se od danas do 15. septembra održava memorijalni turnir Nikola Vulinović u organizaciji Udruženja građana Svi zajedno. Desetak ekipa igraće futsal na terenu jedinstva u večernjim satima, a sav prihod od kotizacija, dobrovoljnih priloga i donacija biće uplaćen fondaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Aleksandar Đorđević uoči utakmice protiv Španije, koja će odlučiti ko će sa prve pozicije u četvrtfinale, izjavio je da ekipu očekuje najveći i najzahtevniji meč do sada na Mundo Basketu. Utakmica između Srbije i Španije igra se sutra od 14:30. Sutra promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinama. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 18, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i doviđenja.